Stonoteniski meč kvalifikacija za Evropsko prvenstvo između Srbije i Engleske, koji je preksinač održan u Požegi, bio je povod organizatoru da u goste pozove i prijatelje sa Malte. Delegacija grada Gzira, predvođena gradonačelnikom, boravila je u Požegi tri dana. Pored prisustovanja istorijskoj pobjedi stonotenisera Srbije, gosti sa Malte imali su priliku da na prijemu kontresirnika opštine Požega Milana Božića upoznaju domaćina sa istorijskim, kulturnim i turističkim potencijalima svoga grada. Sa druge strane, uzvratili su požežani organizujući gostima obilazak privrednih i turističkih potencijala opštine. U firmi Sjerogojnoj kompani razgovarano je o mogućnostima plasmana maline, ali i drugog voća na Maltu. Nakon obilaska crkve Presvete Bogorodice u Prilipcu, gosti su bili puni utisaka. Pre svega, Srbija ima odlične resurse. Prvo ljude. Iskusio sam veliko gostoprinstvo koje nisam osjetio nigde. Stvarno sam iskren. To važi za prirodu koja je vaša zlatna koka. Osjećam da sam u evropskoj zemlji čak i više nego u zemljama Evropske unije. Veoma sam srećan ovde i želim da se zahvalim svima na ovakvoj dobrodošlici. Što se tiče sporta, bio sam na utakmici i srećan sam zbog pobjede Srbije. Navijao sam za vas kao da se radi o mojoj reprezentaciji. Mislim da postoji svetla budućnost za Srbiju, veoma mi je drago što ću ja biti deo te budućnosti. Pored najavljenog bratimljenja Požeg i grada Gzira, u lokalnoj samupravi se nadaju i otvaraju novih stranica i saradnje oblasti privrede, kulture, sporta i turizma ova dva grada. Upravo smo u crkvi, u Prilipcu, to je crkva presvete Bogorodice, koja je, ja mislim da je ona sa zidaju knjez Lazar 1374. godine u znak svoje pobedu, sa zahvalnosti predsjednog Bogorodice što isto ustao u borbi ovdje u Pilatovačkom polju sa Nikolom Altomanovićem pred Kosovski boj. Tako da i oni su ovaj, fascinirani uopšte sa ovim ambijentom, e, naravno sa, sa prirodom i obećali se da će ponovo doći kada se u narodnih par meseci Gzira i Požga budu ovaj, zbratimili, tako da... Ovaj, to je još jedan u nizu neraskidivih veza sa ne samo ovdje sa, sa e, gradovima u, u okruženju iz ex e, Jugoslavije, već znači e, širimo se i dalje i naravno to će dovesti do nekih privrednih e, aktivnosti. Uzvratna poseta predstavnika opštine Požega, gostima sa Malte, biće će upriličena do kraja ove godine.